Kod nas Bošnjaka ukupno 56 stranki. Molim vas lijepo. Jel moguće da Bošnjaci nasjedaju na to, da ne shvataju da je to projekat razbijanja Bosne? Jel moguće da Bošnjaci za sve stavljaju na odgovornost stranci Demokratske akcije, a ona obnaša samo 30% vlasti? I svakodnevno vidimo da unutar vlasti imamo poziciju koja je opozicija. Poziciju koja nas ruši, koja nas vuče nazad, a i pored toga mi ostvarujemo progres. U prošloj godini su sigurni podaci da je GDP rastao 3,5%, a PDV preko 10%. I porast zaposlenih svakako. Međutim, kad hoćemo da nasjednemo, onda kažemo za sve je kriva SDA. A ja vam ovdje poručujem, SDA je jedina sigurnost bošnjačkog naroda. I to me je ponukalo da se aktiviram.